Mandatar nove tuzlanske vlade zvanično je dostavio skupštini spisak novih ministara. Bego Gutić, iako je bio najozbiljniji kandidat za ministra unutrašnjih poslova, ipak nije izabran. Stranka za Bosnu i Hercegovinu neće podržati predloženi sastav jer, kako kažu, iza nje stoji politika SDA i SDP-a. S druge strane, mandatar to negira. Niko od predloženih nije bio ministar u prethodnim vladama. Svi su potpisali izjavu da se neće kandidirati na narednim izborima. Iz stranke za Bosnu i Hercegovinu ističu da neće podržati ovaj sastav, jer je tvrde diktiran iz SDP-a Bosne i Hercegovine i SDA. Pa ovdje očigledno na sceni brak između SDP-a i SDA i oni samo imaju problem kako da to vjenčanje prezentiraju građanstvu Tuzlanskog kantona i mi želimo tu farsu razobličiti, dakle ovdje se iza kulisa prvo manipulisalo građanskim protestima. Čini mi se da će Tuzlanski kanton dobiti vladu upravo onakvu protiv koje su građani na ulicama protestovali i štrajkovali.